Nacionalna muzejska manifestacija Muzeji za 10 održava se od 13. do 19. maja. Ovogodišnja tema je Muzeji kao središta kulture. Obeležava se u 48 gradova, odnosno opština u Srbiji, među kojima je i grad Novi Pazar. U Novopazarskom muzeju večeras izložba i predavanje o afričkoj kulturi. Ovogodišnja manifestacija Muzeji za 10 obeležava se u 79 muzeja i srodnih institucija u Srbiji. Besplatni program i otvorena vrata iz godine u godinu beleže sve više posetilaca. I naš muzej se priključio ovoj manifestaciji u okviru obeležavanja Međunarodnog dana muzeja, u okviru Evropske noći muzeja, u okviru Nacionalne nedelje muzeja od 13. do 19. maja. Vrata muzeja su otvorena od jutarnjih do večernjih sati, možemo reći do 18 sati. Ulaz za sve posetioce je besplatan. U skladu sa ovogodišnjom temom Nacionalne muzejske manifestacije Muzeji kao središta kulture, u Novopazarskom muzeju večeras predavanje i izložba Muzeja afričke umetnosti iz Beograda pod nazivom Duhovi Afrike – ritualna zapadnoafrička umetnost. Inače, Muzej RAS je za svoj rad i uspešnu saradnju nedavno dobio i važno priznanje od Narodnog muzeja. Ovo je doista za nas veoma značajno priznanje, jer se trudimo da uspostavljamo saradnju sa svim onim institucijama koje je logično da sarađuju sa nama, odnosno mi da sarađujemo sa njima, kako institucijama u Republici Srbiji, tako i institucijama iz regiona, iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, čak i Republike Turske. Manifestacija Muzeji za 10 trajeće do 19. maja.